Idemo svi da čučemo, dole svi čučni i na četiri skočimo. Čučnite, molim vas, obaramo svjetski rekord. Ko ne čučne je tamo da dobio Hemedo ide. Ajmo, čučni tamo, čučni dole, sad čučni dole, dole čučni. Ajmo svi, čučni tamo do kraja, svjetski rekord u čučanje. Ajde, ma kako nije svi, svi čučni ti stojiš, dobit ćeš Hemedo ide. Ajde, na četiri skočimo, može. Baš sada, upali svjetlo da vidimo ljude. Na četiri skočimo. Obuci se dobro, u doma je spas. Nemoj dići domaća, pa mi misli na vas. Kad kaže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127,